Naša država, odnosno jedinice lokalne samouprave, imaju pravo da u skladu sa važećim zakonom putem javno-privatnog partnerstva podstaknu ekonomski razvoj naše zajednice. Javno-privatno partnerstvo predstavlja okvir zajedničke akcije javnog i privatnog sektora radi obezbeđenja funkcionisanja delatnosti od opšteg interesa i efikasnog ekonomskog održivog razvoja infrastrukture. Vlast grada Zrenjanina može, umesto što konstantno diže kredite i dodatno zadužuje grad, a najpre građane i građanke, da razmisli o instrumentu za podstrek privatnog investicionog kapitala tako što će pronaći partnera i samim tim stvoriti uslove za bolji i lepši grad. Gradska organizacija Lige socijaldemokrata Vojvodine Zrenjanin pita čelnike grada Zrenjanina: da li su oni preduzeli nešto po pitanju navedenog? Da li znaju da grad može da se razvija, a da ne mora da se zadužuje kreditima? Da li znaju šta su to moderni razvojni instrumenti javne politike? Da li znaju šta su prioriteti u investiranju i kako se stvara privlačan ambijent za domaći i strani kapital? Mnogi gradovi u našoj zemlji već imaju potpisane, pa i realizovane, implementirane ugovore sa privatnim sektorom i pomenuti gradovi se razvijaju. Ovom prilikom apelujemo na vlast grada Zrenjanina da ništa ne dolazi samo od sebe, nego da se potrude da i u naš grad dovedu investitore. Jer mi imamo dobro infrastrukturno opremljenu industrijsku zonu i veliki broj nezaposlenih koji bi radili u tim firmama. Uzimanjem zajmova za uređenje centra grada samo stvaramo dodatne troškove. Imaćemo sređen centar, ali šta nam to vredi ukoliko nam fabrike ne rade, ne proizvode, a radno sposobni građani i građanke sede kod kuće nezaposleni.